Vlast ili novac, vladajuće garniture su bez razmišljanja odabrale prvu stavku. Federacija BiH je povećala naknade borcima, a Republika Srpska plate, od čega će najvjerovatnije koristi imati samo javni sektor. I to baš 3 mjeseca pred izbore. MMF ih je kaznio. Tranša od 150 miliona maraka je pod upitnikom. Dopunsko pismo Međunarodnog monetarnog fonda koje su potpisali predsjednici vlada i ministri financija jasno kaže da nema povećanja plata, jer nema ni produktivnosti. Paragrafom 25 predstavnici vlasti su se obavezali da neće biti usvajanje novih ekonomskih politika, a paragrafom 5 da će voditi fiskalnu politiku u skladu sa već usvojenim budžetima. U pismu namjere i dokumentima koji su potpisani postoje neke projekcije prihoda i rashoda i obećanje da se s jedne strane javna potrošnja neće povećavati, s druge strane da neće biti novog zapošljavanja i povećanja plata u javnom sektoru. Očito da su vlast i entiteta u panici zbog izbora i odlučili se da rizikuju sa aranžmanom Međunarodnog monetarnog fonda. MMF je nakon otkazivanja sastanka u petak, kada je trebalo da se povuče tranša proširenog aranžmana, jasno stavio do znanja šta misle o naprasnim i neplaniranim budžetskim izdacima. Republika Srpska je jednu tranšu već povukla u februaru u iznosu od 50 miliona maraka, a za sljedeću izgleda da ne haju mnogo. U Ministarstvu financija i dalje tvrde da je sve u skladu sa potpisanim dopunskim pismom namjere. Okvir plata koji je vlada Republike Srpske planirala u javnom sektoru ostao je na prošlogodišnjem nivou, a promjena načina obračuna plata je već ranije bila definisana i u dopunskom pismu namjere sa MMF-om. Ipak za povećanje plata je potrebno 60 miliona maraka više nego što je budžetom planirano. Ekonomisti objašnjavaju da zaduženje na međunarodnom tržištu od 168 miliona evra nije slučajno. Pored ovog što treba ponovo pregledati da li je sve u skladu sa aranžmanama, nije. Postavljaju se još dva pitanja. Ovo neplanirano zaduživanje Republike Srpske na međunarodnom financijskom tržištu, kojeg nema u projekcijama koje su date Međunarodnom monetarnom fondu. I pitanje šta će se ove sedmice dešavati sa zakonom o akcizama, za koji znamo, iako nije bio uslov Međunarodnog monetarnog fonda, da je i Međunarodni monetarni fond insistirao da se akcize moraju uvesti. Vlasti Republike Srpske, Federacije BiH i BiH potpisale su 2016. godine sporazum sa MMF-om o finansiranju, odnosno produženi aranžman u ukupnom iznosu od 550 miliona evra, koji se isplaćuje 3 godine. Posle izbora zna se ponovo MMF i onda ćemo nastaviti tamo gdje smo stali, pa će možda doći neka tranša, onda tek nastaje panika, jer znate i obaveze koje su se stvorile sada pre izbora, i uvijek je tako, pred izbore su obaveze koje se plaćaju tek nakon izbora i iz budžeta onih godina, za sve moguće kako bi se dobili izbori, tako da će i to doći na naplatu. Krediti došli na naplatu. Iako su vlade entiteta nesumnjivo našle novac za predizborna davanja, pitanje je kakav odnos će MMF imati prema BiH u narednom periodu, jer se život nastavlja i nakon izbora, a financije su već duboko zaglibile u zavisnost od međunarodnih kreditora. Trenutno je ugrožen produženi aranžman u najdužem trajanju od 4 godine, čija se rata plaća na svakih 6 mjeseci, ali nije postavljena ni dobra podloga za stand-by aranžman koji je nešto kraći, najduže 2 godine i 3 mjeseca, sa plaćanjem rate na 3 mjeseca.